Dok Ustavnom sudu stižu zahtjevi za ocjenu ustavnosti takozvanih zetskih zakona, teku rokovi za izborne radnje u novoformiranoj opštini. Nakon što je Skupština Crne Gore 16. avgusta usvojila ove zakone, a predsjednik države ih proglasio ukazima i potom 23. avgusta raspisao izbore u Zeti, na potezu je opštinska izborna komisija, objašnjavaju u DIK-u. U roku od 3 dana od raspisivanja izbora, opštinska izborna komisija je dužna da donese kalendar izbornih radnji. U ovom konkretnom slučaju za opštinu Zeta taj rok je istekao u petak u ponoć. Kalendar izbornih radnji nije donijet iz prostog razloga što opštinska izborna komisija za Zetu nije imenovana. Podsjećam da saglasno zakonu, kada su u pitanju novoformirane opštine, Skupština Crne Gore je nadležna da imenuje opštinsku izbornu komisiju. Kada će to da učine, pitali smo predsjednicu parlamenta. Na sjednici od 16. avgusta nije imenovana opštinska izborna komisija novoosnovane opštine Zeta, jer zakon kojim Zeta dobija status opštine još nije bio stupio na snagu. Činjenica je i da je propuštena prilika u fazi razmatranja prijedloga zakona na sjednici Skupštine da podnosilac prijedloga amandmanskim djelovanjem ugradi odredbe kojim bi definisao i ovo pitanje na način kako je to bio slučaj ranije prilikom formiranja novih opština, na primjer opštine Petnica. Paradoksalno je da se zbog propuštene prilike zakonodavne vlasti ulazi u nezakonitosti, dok iz DIK-a ističu da je opštinsku izbornu komisiju Zeta potrebno imenovati što prije i zbog ostalih rokova. Jedan od bitnijih je početak predaje izbornih lista, koji počinje teći u roku od 20 dana od dana raspisivanja izbora. U tom smislu jako je bitno da svi politički subjekti koji žele da učestvuju na izborima budu pravovremeno informisani o svim pravima i obavezama u izbornom procesu. Problem je i što bi i ovaj rok mogao biti ugrožen, jer je parlament u vanrednom zasjedanju, pa sjednicu do kraja septembra mogu sazvati predsjednici države i vlade ili trećina ukupnog broja poslanika. Za 2. septembar zakazano je vanredno zasjedanje za koje je dnevni red odredio podnosilac zahtjeva i na istom nije predviđeno imenovanje sastava opštinske izborne komisije Zeta. Šta u ovakvoj situaciji može da uradi DIK? Lokalne izbore sprovode opštinske izborne komisije kao nadležni organi za sprovođenje izbora. U tom smislu DIK u ovoj konkretnoj situaciji ne može preuzeti nadležnosti opštinske izborne komisije Zeta, jer je zakonom propisano da DIK može preuzeti nadležnosti neke opštinske izborne komisije jedino u slučaju kada ih ona ne vrši u skladu sa zakonom, ali samo u slučaju kada su u pitanju parlamentarni ili predsjednički izbori. U međuvremenu, Centar za demokratsku tranziciju podnio je Ustavnom sudu inicijativu za ocjenu ustavnosti takozvanih zetskih zakona, kojima je u toku već raspisanog izbornog procesa značajno promijenjena izborna jedinica Podgorica. Provjeru ustavnosti traže i pojedini poslanici. Mugoša objašnjava da će u slučaju da se do polovine septembra ne izabere bar jedan član Ustavnog suda, DIK biti posljednja instanca u zaštiti biračkog prava. U tom smislu, u ovoj složenoj društveno-političkoj situaciji, organi za sprovođenje izbora treba da pokažu dodatnu odgovornost i profesionalizam kako bi eventualna povreda bilo čijeg biračkog prava bila svedena na minimum. Ranije su za 23. oktobar raspisani izbori u 14 opština, uključujući i glavni grad iz kog je nastala i novoformirana opština Zeta.